Rudari rukovodstvo Ugljevičkog rudnika ne kriju sreću zbog nove mehanizacije, koja će doprinijeti značajnom unapređenju poslovanja ovog giganta. Novina je hidraulični bager težine 275 tona zapremene kašike 16 kubnih metara, što će značajno olakšati proizvodnju uglja. Vrijednost ovog kašikara je 7 miliona konvertibilnih maraka bez PDV-a. U narednom periodu planirana je nabavka još dampera i ostale prateće opreme. U narednom periodu će nam koristiti otkrivanje uglja u ležištu Ugljevik Istok 1, obzirom da je povećan koeficijent otkrivke u tom ležištu u odnosu na površinski kobog to selo. Ovakva oprema znači sigurnost u radu rudnika i termoelektrane i opštine Ugljevik i šire društvene zajednice, i znači sigurnost na obezbeđivanju uglja za proizvodnju električne energije. Generalni direktor Ugljevičkog rudnika i termoelektrane Diko Cvetinović, koji je odnedavno na toj funkciji, smatra da je ovo veliki dan za preduzeće. On je izrazio zahvalnost Vladi Republike Srpske, Ministarstvu energetike i rudarstva i Upravi elektroprivrede na svesrdnoj podršci koja omogućava stabilnost u poslovanju ovog giganta. Znamo da nam je to neophodno kako bi ostvarili planove proizvodnje, prije svega otkrivke i proizvodnje uglja, a samim tim imali i dobru proizvodnju električne energije. Svi znamo kakva je kriza u svijetu što se tiče same električne energije i bilo nam je bitno da obezbijedimo dovoljne količine uglja kako bi bio nesmetan rad termoelektrane Ugljevik i zato nam je neophodna ova mehanizacija. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić kaže da će biti nastavljena nabavka nove mehanizacije neophodne za veću proizvodnju uglja pa samim tim i električne energije. Međutim, on je izrazio i nezadovoljstvo prošlogodišnjim radom rudnika i termoelektrane. Ona je imala preko 24 ispada, neki su bili neplanski. Naravno da je u velikoj mjeri do tih zastoja dolazilo usled tehničkih razloga, zato što se u aprilu mjesecu nije mogao obaviti kvalitetan i planirani remont, nego je remont pomjeren za septembar mjesec i to je upravo u tom periodu od aprila do septembra povećalo broj neplanskih ispada. U tom periodu elektroprivreda je morala da nabavlja zamjensku energiju. Cijene su podivljale u prošloj godini, izuzetno su visoke bile i na taj način smo morali da utrošimo ogromna finansijska sredstva. Procjena je da je negdje oko 100 miliona maraka utrošeno u prošloj godini radi nabavke zamjenske energije. Zbog ovakvih propusta koji su doveli do ogromnih troškova, Đokić je insistirao da se planirani poslovi obavljaju na vrijeme, kako bi poslovanje bilo u skladu sa politikom Vlade Republike Srpske, što prošle godine nije bio slučaj. To što se dešavalo prošle godine nije bilo u skladu sa planiranom politikom vlade u tom smislu i odobrenim planom poslovanja i upravo je to dovelo do tih problema i ogromnih troškova koje smo imali u prošloj godini. Nadam se da će ova godina biti drugačija i da će upravo i novi menadžment, dio novog menadžmenta, posebno generalni direktor kao nov čovjek u ovoj oblasti, voditi računa o tome. U resornom ministarstvu očekuje se malo više odgovornosti u radu rudnika i termoelektrane, kako bi privreda, ali i stanovništvo, imali na raspolaganju dovoljno električne energije. Očekuje se kvalitetnije raspolaganje sredstvima sa dosta uštede, kako bi ovaj gigant imao dovoljno svojih sredstava za tekuće i kapitalno održavanje.